Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Poštovani gledaoci, ja sam Galip Gjecić. U ovim trenucima u pješačkoj zoni predstavnici gradske uprave okupili su učenike generacije novopazarskih osnovnih i srednjih škola. I ove godine njihove fotografije su postavljene na gradskom šetalištu. Na taj način, gradska uprava im je željela odati zahvalnost za rezultate koji su postigli tokom školovanja. Mladima bi se u ovom trenutku trebao obratiti član gradskog vijeća Rifat Ređović. Više informacija s ovog događaja donosimo u našim narednim informativnim emisijama. Pripadnici Vojske Srbije od subote obezbeđuju pitku vodu za potrebe mještana sela na Pešterskoj visoravni. U tu svrhu angažovane su autocisterne kapaciteta 13.000 litara vode, stvarajući tako uslove za sigurno snabdjevanje lokalnog stanovništva i napajanje stoke, koje je zbog suše prijetilo uginuće. Voda je dopremljena u selima Bijoz, Buđevo, Dolići, Krajukiće, Bunari, Ostra, Rasnom. Pomoć stanovnicima ovih sela biće pružena dok god za time bude bilo potrebe. A radnici gradske čistoće proteklih dana radili su na čišćenje smeća iz korita rijeke Raške. Nakon uređenja podigli su branu na oduševljenje građana i posjetilaca grada. Više informacije ima Leila Lipagić. Toplotni talas koji je zahvatio Evropu nije zaobišao ni grad Novi Pazar. Zbog visokih temperatura došlo je do smanjenja nivoa vode u koritu rijeke Raške, a to je pravo vrijeme da radnici gradske čistoće očiste korito, obalu, ali nas iznenade podizanjem brane. Više o tome reći će nam Jasmina Kmetović iz gradske čistoće. Nivo vode je smanjen, što znači da vi možete da radite na čišćenju i uređenju korita i obale. Šta ste sve do sada uradili? Naravno, vi ste dobro rekli, radi se zelenilo u sastavu rijeke po čistoće, aktivno prati situaciju nivoa reke Raške, ne samo nivoa reke Raške, nego i nivoa reke Jošanice i sve rečice koje su u prilivu reke Raške. Naravno, vodostaj je mnogo opao, tako da dolazi do izražaja mnogo razno smeće. Mi tu aktivno uključujemo svu radnu snagu, svu potrebnu mehanizaciju, da se to otkloni, da se to izvadi iz reke, potrebnizaciju kao što je recimo Avanti mašina sa čekom, to vadimo iz korita, razno smeća, nažalost i životinski ostaci. Naravno, mi u toku svoje aktivnosti dugoročno imamo plan i održavanje, a varedne situacije kad je, pratimo situaciju, odnosno veliki kiša kasu, onda u tom momentu spuštamo branu da ne bi došlo do poplava i razne havarije. Evo danas trenutno vodostaj je mali, eto i malo zbog turista radi efikasnosti i lepote hotela Vrbaka i grada Novog Pazara, da to malo prikažemo našim sugrađanima. Mi svim silama težimo na tome da to završimo, da održavamo tu rečnu korito, a pogotovo korito reke Raške. Što su planovi za naredne dane? Pa u planu smo također da očistimo i korito reke Jošanice, ne samo reku Rašku, ona je na udaru i vidljiva je. E sad moramo i sporedne pritoke kao reka Jošanica i to. Znači vršimo košenje oboda, znači korita reke Raške, prskanjem to talom, uključujemo svu mehanizaciju što je potrebno za to, znači totalna sredstva koja vrše prskanjem i uništavanjem korova, tako da to je mnogo financijski koštac rijeke po čistoću u ovim teškim vremenima se kaže, ali šta je tu je. Gospodine Akmetović, hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Poštovani gledaoci, još jednom apel svima onima koji misle da su rijeke mjesta gdje se odlaže otpad. Nemojte to činiti. Dozvolite da i rijeka živi, da kroz svijet pronosi lijepu sliku i lijepu priču o Novom Pazaru. Na obilježavanju 20. jula Dana sjećanja na ratne zločine sa elementima genocida 1992. godine u predjoru i dolini Sane predstavljeno je idejno rješenje za budući memorijalni centar Kamičani. Koncept idejnog rješenja je memorizacija onoga što se desilo i poticaj kolektivnog pamćenja, ali i građenje budućnosti na prihvatanju istine i suživota. Crveni krst Novi Pazar u pješačkoj zoni do 16 sati organizuje još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Pozivaju sve zdrave građane starosti od 18 do 60 godina da dođu i daruju krv. Institut za transfuziju krvi objavio je da su rezerve krvi na minimumu. U ovom trenutku nedostaju sve krvne grupe, posebno RH faktor negativna.
Za dva dana počinje peto izdanje World Music Fest Zeman, trajeće do 30. jula. Publiku očekuje predstavljanje svetski poznatih bendova koji donose tradicionalnu muziku Balkana na poseban način. Treće festivalske noći biće održano takmičenje Glas Zemana, za koji ove godine vlada velika zainteresovanost. Festival će biti zatvoren koncertom bosansko-hercegovačkog benda Divan Hana, koji izvodi tradicionalnu muziku u novim aranžmanima koji su nastali uz uticaj jazz, pop i klasične muzike 20. stoljeća. A u Nišu i Sićevu održava se 16. evropsko prvenstvo u paraglajdingu. Riječ je o takmičenju prve kategorije i najvišeg ranga, a organizatori ističu da će učestvovati 150 najboljih pilota iz zemalja Evropske unije i regiona. Prvenstvo traje do 6. avgusta. Mi se nadamo najboljem, ipak ovo je naš domaći teren, ali kažem i piloti su svjetskog ranga, tako da neki su već ovdje bili po više puta. I ono što je interesantno je da ljudi koji polete sa naše Višegrad stene mogu da slete čak u Makedoniji. 4 sata može da traje let sa Višegrad stene, na 4 različita pravca mogu da lete prema Makedoniji, prema Bugarskoj, zaista nešto što je bogatstvo na samoj teritoriji naše opštine. Više od 200 motociklista iz svih republika bivše Jugoslavije i zemalja Europske unije proteklog vikenda bili su gosti motokluba Tutin. Tutinci su se pokazali kao odlični organizatori, obezbijedivši potpuno besplatan smještaj i hranu za sve goste. Motociklisti iz Norveške, Finske, Danske, Švedske, Velike Britanije, Njemačke, Austrije, Švicarske i mnogih drugih zemalja nose odlične i pozitivne utiske, a dobrodošlici na koji su naišli pišu i na društvenim mrežama. U Novom Pazaru do kraja dana pretežno sunčano i toplo vrijeme. Najviša dnevna temperatura do 34 stepena. Poslije podne na oblačenje sa pljuskovima i grmljavinom, koji lokalno mogu biti praćeni gradom, jakim ili olujnim vjetrom. Informacijom o vremenu završavamo ovo izdanje vijesti. Naša naredna informativna emisija je tačno za 2 sata. Ja sam Galeb Gisić, ostanite uz programe Radio Televizije Novi Pazar.